Prvi korak samohranih majki u Pirotu ka samozastupanju je udruživanje. Odluku o osnivanju neformalne grupe građana samohrane majke Pirota potpisalo je 10 žena. Imam jednu veliku nadu i želju da se nešto promeni što se tiče statusa samohranih roditelja, ne samo u Pirotu nego i u celom okruženju. I nadam se da ćemo uspeti kroz razmenu informacije i komunikaciju, ali isto tako i kroz učenje nekih novih stvari, a opet uz podršku vladinih institucija. Cilj je da ova neformalna grupa u narednom periodu bude brojnija i preraste u udruženje. Podršku će imati i od udruženja Žena Lav, koje realizuje projekat u sklopu kog je i pokrenuta inicijativa. Prosto nam je bila ideja da one same aktivno učestvuju u nekoj borbi za svoja prava kod relevantnih institucija, kod lokalne samouprave, kod viših institucija, naravno ne mora da se to odnosi samo na lokal. U svakom slučaju interesovanje postoje. Ova kategorija stanovništva suočava se sa brojnim problemima. U sklopu projekta organizovano je i nekoliko radionica o ulozi i značaju civilnog društva, ekonomskom osnaživanju i psihosocijalnoj podršci. Na jedan ovakav način želimo da osvestimo da treba da se pokrene ovo pitanje na najozbiljniji mogući način i da potekne znači rešavanje, odnosno definisanje statusa samohranih roditelja negde od najviših nivoa. Mi imamo određenu definiciju koju podrazumeva i porodični zakon, koje proizilaze iz ustavnih odredbi, ali je jako bitno precizno definisati ko su samohrani roditelji. Na taj način će moći i korpus prava da se proširi. Na taj način će moći znači da se dobiju ili zatraže možda neka prava koja sada nedostaju, a koje samohrani roditelji treba da imaju. Dodaje, jednoroditeljske porodice prepoznate su u porodičnom zakonu, a određena prava ostvaruju na osnovu zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom. Samohrani roditelji suočavaju se i sa problemom nezaposlenosti. Na našoj evidenciji je trenutno 43 samohranih majki. Mišljenja sam da nisu sve prijavile svoj status, s obzirom da po nekom poslednjem popisu stanovništva kaže da oko 17% čine samohrane porodice. Inače, jesu prepoznate kao kategorija teže zapošljivih i nalaze se u nacionalnom akcionom planu za zapošljavanje, tako da imamo i određene mere i programe koji preferiraju njihovo zapošljavanje ili pružanje nekih drugih vidova pomoći. Projekat finansira Ekumensko udruženje žena iz Omiša.